Mi smo do sada preko 400 korisnika u Pirotu podržali zajedno. U razvoj pirotskog preduzetništva, odnosno u korisnike iz raznih oblasti je do sada uloženo negde oko 1.700.000 eura, što nije malo, sama cifra govori, kao što nije ni malo, ni mali broj korisnika koji je to imao priliku da koristi. Osnovni cilj nam je dakle da ljudi uzmu sudbinu u svoje ruke i da se ne priča samo o nezaposlenosti, nego da probaju nešto zaista da rade, prihoduju i da vide da imaju podršku. Ovom prilikom ćemo potpisati novi ugovor i na tome se zahvaljujem. Ugovor će ovog puta biti predan nešto oko 96.000 eura sa procentom našeg učešća od 38.000 eura. Dakle, naše učešće između 25% i 30% obezbeđuje se iz budžeta grada, ali 2/3 i više daje donator preko Helpa i na tome se zahvaljujemo svi mi u ime dosadašnjih korisnika, budućih korisnika i onih korisnika koji će danas potpisati ugovore. Danas će potpisati 16 korisnika ugovore. Raduje me činjenica da imamo 8 žena, dakle želimo da podstaknemo i žensko preduzetništvo. Raduje me činjenica da imamo dosta polaznika onih obuka koje Help organizuje i da je procenat uspešnih biznisa daleko veći nego u drugim sredinama ili ono što je uobičajeno kada neko sam pokrene biznis, upravo zbog ovog pristupa koje Help ima. Vama želim da napredujete i da budete u kategoriji onih korisnika koji su ove godine odbijeni zbog toga što je procenjeno da već im je biznis tako razvijen da mogu sami da finansiraju svoje nove projekte i svoje novo proširenje poslovanja. Dakle, da dođete do tog nivoa, da sami finansirate svoje nove ideje. Čestitam vam i želim vam svaki uspeh u daljem radu.